Odbojkaši Budvanske rivijera odigrat će sutra u sportskom centru Morača protiv budućnosti drugu utakmicu finala play-offa. U prvoj utakmici slavili su Budvani rezultatom 3:0. Iako su u prvoj utakmici izabranice Veselina Vukovića pokazali bolju igru, ekipa budućnosti im je bila na korak tokom sva tri seta, te se u drugoj utakmici može očekivati i neko iznenađenje. U štabu budućnosti nadaju se da se neće završiti na tri utakmice. Utakmica u sportskom centru Morača zakazana je za 17 časova. Nakon utakmice protiv selekcije Malte od subote do utorka u Budvi će boraviti fudbalska selekcija Crne Gore do 21. godine kako bi se na što bolji način pripremili za drugu prijateljsku utakmicu protiv selekcije Makedonije koja je na programu 29. marta na gradskom stadionu pod Goricom. Zbog reprezentativnih obaveza na pauzi su sve utakmice fudbalskog prvenstva Crne Gore, međutim za fudbalere koji nisu dio reprezentacije nema pauze, već se svakodnevno održavaju treninzi kako bi bili spremni za prvo kolo koje je na programu 2. aprila. Iako je sportska javnost kada je u pitanju vaterpolo u Crnoj Gori više pisala o skandiranju navijača protiv selektora Petra Porobića i vaterpolo plivačkog saveza Crne Gore, predstojećeg vikenda se već nastavljaju klubska takmičenja, pa će tako vaterpolisti Budva MTL-a u ovom krugu Evrolige biti gosti beogradskom Partizanu, rivalu iz grupe.